Delegatu Domu naroda u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine Radovan Kovačević istakao je za Radio televiziju Republike Srpske da je ključni zaključak desetogodišnjice Berlinskog procesa činjenica da se ni jedna zemlja izuzev onih koje su već bile članice Evropske unije nije postala članica unije te se nije značajnije približila samom ulasku. Kovačević dodaje da se 10 godina ništa nije promijenilo. Pojedinačnih uspjeha jeste bilo Bosna i Hercegovina je uspjela da napravi određene korake za kandidatski status. Međutim, deset godina od početka berlinskog procesa ni jedna zemlja izuzev onih koje su već bile članice Evropske unije nije postala članica unije te se nije značajnije približila samom ulasku. To je ključni zaključak godišnjice, navodi Kovačević u oči sutrašnjeg samita berlinskog procesa. Također ističe da konkretnog napretka ka Evropskoj uniji nema. Kada su u pitanju određeni sporazumi, kada je riječ o kretanju ljudi, stav Srpske je potpuno jasan onog trenutka kada Kosovo bude država tog trenutka ćemo mi ratifikovati tu vrstu ugovora da ljudi s Kosova mogu sličnim kartama da putuju u Bosnu i Hercegovinu to je nešto što se tiče nas a predviđeno za zemlje na zapadnom Balkanu a ne za bilo kakve separatističke pokrete naši stavovi se neće mijenjati navodi Kovačević što se tiče odnosa pojedinih političara Sarajeva prema takozvanim privremenim institucijama u Prištini Kovačević dodaje da je taj odnos prilično diskutabilan i ne donosi stabilnost ni u Bosni i Hercegovini Hercegovini ni regionu. Političari iz Sarajeva nam stalno poručuju da se bore protiv separatizma u Bosni i Hercegovini koji zapravo oni ne postoji, ali zato stalno pokazuju da podržavaju separatiste u Srbiji, imajući redovne susrete sa predstavnicima privremenih institucija u Prištini koje predstavljaju kao zvanične susrete. Iako bi trebalo da bude jasno da Bosna i Hercegovina ne priznaje Kosovo kao nezavisnu zemlju, nego naprotiv smatra je sastavnim dijelom Srbije. Jako je licemjerno navodno se boriti protiv separatizma u svojoj zemlji, a istovremeno podržavati separatiste u suprotnoj zemlji, navodi Kovačević. Podsjećamo, u Berlinu će sutra biti održan samit berlinskog procesa na kojem će učestovati predstavnici zemalja Zapadnog Balkana i Evropske unije.